Oko 140 gimnastičarki iz 9 gradova učestvovalo je na regionalnom takmičenju u C programu u Pirotu. Ovo je bilo prvo kolo takmičenja. Organizovano je u 4 uzrasne kategorije. Najviše volim da vežbam i da se takmičim na razboju. Kako izgleda tvoja vežba danas na razboju? Koje elemente ona sve ima? Danas radim kovrtlje nazad, drvenu mariju, premah i saskok. Svaka vežba mora da se izvede precizno i u suštini na ovom takmičenju sitnice odlučuju. Milica je zauzela treće, a Mila Đurić iz Pirotskog kluba drugo mesto. Najbolja je u najstarijoj kategoriji u pojedinačnoj konkurenciji bila Lena Stojiljković iz Leskovačkog kluba Kolut. U najmlađoj kategoriji... Među 60-ak takmičarki je i Nikolina iz Knjaževca, kojoj je kao i seniorki Milici omiljena sprava razboj. Zato što mi je zanimljivo jer se kao krećemo po toj spravi, pa zato. Šta si sve recimo naučila i predstavit ćeš na razboju danas? Pa uzmak i kovrtlje na razboju. Prvo mesto kod pionirke ekipno je osvojio tim Pirotskog kluba, zlatnu medalju u pojedinačnoj konkurenciji Iva Vidaković, srebrnu Sara Todorov. Ekipa Pirotskih starijih pionirki bila je osma, kadetkinje pete. Takmičenje u hali K na razboju, preskoku, parteru, ali i na gredi, koja je omiljena sprava Lani iz Leskovca. Najviše volim gredu zbog samog balansa. Treniram 2 godine, bila sam na par takmičenja i veoma su mi značajna. Trudim se da budem što bolje na svakim takmičenjima. Takmičenja u ovom bazičnom, teškom, ali i veoma atraktivnom sportu značajna su i za najmlađe gimnastičare, potvrđuju treneri. Jako je značajno zato što za naš sport je jako karakteristično kreće ta rana specijalizacija kod dece. Samo ovo takmičenje je neka osnova, baza i tu nam je bitno da imamo veliki broj dece, a ko će nastaviti da se bavi onom nekom malo, da kažemo, težom gimnastikom, to sad i zavisi i od njih samih. Za to je potrebna ljubav prema sportu, motivacija, ali i dobri uslovi za rad. Organizovanje ovakvih takmičenja Pirotski gimnastički klub čini sve vidljivijim na mapi ovog sporta u našoj državi. Mi se trudimo da barem jedan put u 2 godine budemo domaćini regionalnog takmičenja. Sve kolege hvale da imamo najtopliju i najkonforniju halu K, južnije od Kragujevca, tako da svi se raduju da dođu u Pirot. Dobar je raspored sprava, sprave su nove, uglavnom dobro su obezbeđena borilišta. Ovde, koliko ja znam, ima dosta uslova. Ostali gradovi, mogu da kažem da nemaju baš zadovoljavajući, da kažemo, nivo. Mi uz pomoć Gimnaškog savjeza Srbije obezbeđujemo, eto, izlaze nam i oni u susret, obezbeđujemo pojedine sprave, rekvizite, ono što nam je potrebno. Za dalji razvoj gimnastike u ovom regionu značiće i najavljena izgradnja gimnastičkog centra u Nišu, slažu se stručnjaci u ovom sportu. A što se tiče talenata u ovom kraju Srbije, za gimnastiku navode nema zime.